Užice je grad koji, zahvaljujući preduzetnicima, uspešnim privrednicima, poseduje veliki inovativni potencijal, istakao je gradonačelnik Tihomir Petković prilikom današnje prezentacije. Danas smo imali priliku i zadovoljstvo nam je da gledamo prezentaciju programa podrške tehnološkim inovacijama, programa koji idu preko ovog Fonda za inovacionu delatnost, programa koji podržava resorno ministarstvo i po prvi put i u mnogo većem finansijskom iznosu nego prethodnih godina. Upoznali smo ministra sa činjenicom da je grad Užice, grad koji ima značajne i imao je prethodnih godina značajne projekte vezane za tehnološke inovacije. Užice je jedan od jačih industrijskih gradova u Srbiji, a za to su zaslužne velike kompanije poput Impol Sevala, Valjaonice Bakra, Namenske industrije Prvi Partizan i mnogih drugih. Zato je vrlo važno promovisati program podrške tehnološkim inovacijama baš u ovom gradu, dodao je ministar bez portfelja zadužen za inovacije i tehnologije Nenad Popović. Pozivam sve tehnološke kompanije da se uključe u konkurs na kome će Vlada Republike Srbije izdvojiti 330 miliona dinara za programe inovacija. Javni konkurs je otvoren i traje do 1. septembra. Kompanije koje žele da učestvuju mogu da učestvuju po dva programa. Prvi program je za start-up kompanije, nove kompanije, do 3 godine starosti, koje mogu da se kandiduju za sredstva do 10 miliona dinara. Drugi konkurs je za sve kompanije čiji inovacioni proizvodi, usluge ili rešenja mogu da konkurišu na domaćem međunarodnom tržištu i oni mogu da se kandiduju za cifre do 37 miliona dinara. Oba programa obuhvataju širok spektar inovacija, a konkurs je raspisao Fond za inovacionu delatnost Republike Srbije. Ja ću samo dodati na ovo što su moji prethodnici rekli, da se radi o dva programa koja praktično ove godine postaju stalni programi Fonda za inovacionu delatnost. Oni su uspostavljeni 2011. kao piloti i tada su bili finansirani od strane Evropske unije. Ove godine dobili smo sredstva iz budžeta Republike Srbije da ih implementiramo u skladu sa projektom poboljšanja konkurentnosti i zapošljavanja. Što se tiče programa namenjenog start-up kompanijama, kao što je pomenuto, sredstva se dodeljuju u iznosu do 80.000 evra. Aplikant je dužan da uloži 15% od ukupne cifre, dok kada je u pitanju drugi program, tačnije kada apliciraju veće kompanije za iznos do 300.000 evra, aplikant je dužan da uloži do 30% sopstvenih sredstava.